Koliko puta ste pomislili da vam treba pomoć u kući, ali ste odmah osjetili grižnju savjesti, kao da time pokazujete neku slabost, ljenost ili ne daj Bože nebrigu. Danas istražujemo zašto žene, čak i kad si mogu priuštiti pomoć, i dalje osjećaju krivnju. Odakle dolazi ta potreba da sve drže pod kontrolom i zašto se muškarci ne muče s istim pitanjima. U ovoj epizodi razbijemo mitove i pitamo se trebaš li stvarno sve sama. Baby Room. Dakle, žene provode 15 sati tjedno obavljajući rutinske kućanske poslove. To je pokazalo istraživanje hrvatske znanstvenice Ksenije Klasnić od prije par godina. Ja bih rekla i više. A muškarci oko 4,5 sata tjedno. Tu neću ništa komentirati. Nije nam namjera danas preračunavati u eure koliko vrijedi svaki taj sat kućanskog rada, već razmišljati o tome vrijedi li više kvalitetno i posvećeno vrijeme provedeno s djecom i najbližima ili trošak na pomoć u kući. Pod uvjetom, naravno, da si možemo uopće to tako nešto priuštiti. S vama su Marija i Ana Marija, a naša gošća danas je Mija Jozipović, mama 6-godišnje djevojčice i uskoro mama još jedne bebe, koja otvoreno govori o svojim iskustvima korištenja pomoći u kući. Mija, dobro nam došla. Za početak, kad si ti prvi put pomislila, ne mogu sve sama, ja zaista trebam pomoć u kući, i što je prevagnulo da zapravo to i napraviš? Pozoveš nekoga. Dakle, moje iskustvo bi krenulo možda u trenutku prve trudnoće. U trenutku kada sam imala jake mučnine i kada mi je pomisao na miris sredstva za čišćenje stvarno izazivao horor. U tom trenutku ja sam pomislila da bilo bi stvarno lijepo imati nekoga ko ti može pomoć, a s tim da ne opterećuješ svoju obitelj. Dakle, da ja ne moram svaki tjedan zvati sestru, mamu koje imaju i neke svoje obaveze. U tom trenutku, ali to je bilo prije 7 godina, nije bilo tako, kako da kažem, normalno tražiti pomoć tog tipa. I ja sam tad samo razmišljala da bi bilo lijepo, no jesam li to tad koristila? Ne. Dakle, ja sam se i dalje mučila, čistila svoje kupatilo, povraćala i tako u krug, unatoč tome što sam znala i bila svjesna da bi bilo dobro imati pomoć. Kada sam zapravo počela... Ja te potpuno razumijem, samo da upadnem, ja te potpuno razumijem, kod da slušam svoju priču. Da, mislim da je ovo neko čak univerzalno iskustvo žena koje muku muče s mučninama trudničkim, tako da, strašno je bilo i žao mi je što tada, kao sada recimo u ovoj drugoj trudnoći, nisam bila dovoljno hrabra i odvažna i stavila sebe na prvo mjesto bez obzira na to što će, ne znam, neka susjeda Milka misliti o tome. Da, kod nas još uvijek postoji ideja da je to traženje pomoći znak slabosti ili pokazivanje da imaš više novaca, ali da jednostavno si bolji od drugih. Jesi li ti imala tada, kad si odustala od takve primisli, ili sada kad si uzela pomoć u drugoj trudnoći, jesi imala osjećaj da te ljudi tako promatraju kroz te neke filtere? Pa definitivno da, i smatram da ljudi to rade konstantno svakome ko je dovoljno odvažan tražiti pomoć. Ja sam isprva to krila i mislim da mnogi kriju to ispočetka, trude se da po mogućnosti što manje ljudi, a ako je moguće nitko uopće ne sazna da ja koristim tu pomoć. Jer nekako na taj način umanjuje se moja titula dobre mame, sposobne žene i tako dalje. Upravo eto zato što je to kod nas još uvijek jako stigmatizirano, usudila bi se reći. Tako da. Kad smo kod toga stigmatizirano, ali recimo kad govorimo o pomoći, onda mislimo na čistačicu ili dadilju ili tako nešto, ne kao pomoć više ženi. Ali recimo i auti, odeš u autopraonu pa muškarac ne pira svaki put auto nego mu neko opere, ili pozovemo majstora, majstor je u kući, a pozove majstora da mu mijenja rolete. Onda to kao nije ta ista pomoć, zar ne? A da, to je zapravo zanimljivo. Ja osobno ne vidim razliku, osim ponovo u društvenim nekim očekivanjima, jer zaista niko neće komentirati muškarca koji odveze auto u autopraonicu ili možda zove majstora jer ne stigne ili čak ne zna popraviti bojler, dakle ili montera da montira namještaj. To je sve ok, ali kad žena unajmi pomoć u kući, odnosno čistačicu ili dadilju, odjednom se to promatra kao da ne zna biti domaćica, kao da je nekako podbacila i onda ta dvostruka mjerila kao nas još uvijek prate čak i u 2025. godini.
Pogotovo ako si u isto vrijeme i doma, dok je ta osoba koja ti treba pružiti pomoć u istom stanu i u kući. Ti rekla si dobro da mnogi taje, ja sam isto zadnjih par godina imamo tetu koja nam dođe tu i tamo počistiti, do prije nekoliko dana sam to tajila mami, mislim da mi se odrekla da zna, mislim bila bi vjerojatno šokirana zašto mene nisi zvala za pomoć, tako da nisam imala srca, izuzetno mi je puno pomogla kroz sve ovo razdoblje roditeljstva i evo, ja isto sam smatrala jako dugo kao fail, što ne stignem, ali mi je tu zapravo muž nekako izracionalizirao da šta nije bolje da tih 4-5 sati koliko bi potrošila kroz tjedan na čišćenje, koliko bismo potrošili, pardon, da se krivo izrazim, da ih provedemo zajedno s klincima negdje vani u gradu, u prirodi ili šetnju, tako mi je to nekako izracionalizirao i to si tako nekako i gledam. To ne znači da ništa ne radim po kući, naprotiv, uvijek tu ima puno posla. Ali sam te htjela pitati, kad si imala tu situaciju što se tiče recimo čišćenja, jesi li ti osoba koja očisti stan prije nego što čistačica dođe u kuću? To mnoge žene rade upravo zato što ih peče savjest i ne žele nekako opet pokazati i pred tim ljudima koji ipak nekako rade neku intruziju u domaćinstvo, u neku vašu svakodnevicu, nekakvu slabost ili taj osjećaj neke krivnje da baš nisi totalno ništa odradio u stanu i u kućanstvu. Pa iskreno, ja se još uvijek borim sama sa sobom da prestanem s tim koliko god je moguće, ali istina je da često to pospremim, nije sad da čistim, ali pospremim jer je li nekako kao da nam je teško pokazati pravo stanje, jer moramo stvoriti taj neki privid, nije nam tako strašno, nismo potpuno izgubili kontrolu, nama treba eto tako mala ta neka pomoć. Tako da jesam, spadam još uvijek u kategoriju tih koji malo pospremaju, ali evo sve manje i manje. Valjda kada nađeš osobu od povjerenja, nekome kome možeš lako dati ključ svoje kuće u ruke, ne osjećaš više tako taj pritisak da sve mora biti cakum pakum prije nego što ta osoba dođe čistiti. A da se odmaknemo malo od čišćenja, na vašoj platformi koju imate, Sitarica.hr, sam vidjela da ima raznih drugih pomoći, pa recimo i čuvanje životinja i pomoć kod starijih i dakle kao dadilja može neko dati pomoć. Je li neki drugačiji pristup prema tim vrstama pomoći? Koja je razlika koju vi vidite kao upravo ponuđivač, ajmo reći, tih usluga? Pa evo, ja bi uzela za primjer recimo brigu o starijima i čuvanje djece, zato što su nekako te dvije stvari poprilično osjetljive. I sad, ako ćemo usporediti recimo kad uzmeš uslugu čišćenja, odnosno čistačicu, tebi je nekako u redu izaći iz kuće, prepustiti joj svoj dom i vratiti se nakon XY sati kad se to sve obavi. Sad, kod čuvanja djece i kod brige o starijima mi smo svi više na nekom oprezu. Naravno, radi se o nekoj osobi koju volimo i tu se ne ide na povjerenje. Tu se povjerenje gradi, polako, postepeno. Tu nikako ne preporučujemo odmah ostaviti ni dijete, ni stariju osobu s njegovateljem ili dadiljom. Znači, tu je potpuno neki drugačiji pristup nego kad je riječ o čišćenju. Znači, tu je stvarno, to je cijeli jedan proces i potpuno se razlikuje od same usluge čišćenja. Konkretno smo mislili baš što se tiče Sitarica.hr, znači kakav je način selekcije i referenci, na primjer, baš to što veliš nije isto, uzimamo li osobu koja će nam doći pomoći oko živog bića, nekoga koji je nama važan i kućanstva nekih materijalnih stvari. Pa ovako, konkretno na platformi ono što je pozitivno to su mogućnost čitanja recenzija drugih osoba, odnosno drugih obitelji. Dakle, ti konkretno biraš osobu koju ti je neko drugi preporučio. Većinom vidimo takve obrasce ponašanja. Ljudi većinom biraju po preporuci, kao što ćeš birati ovako u stvarnom životu, od usta do usta, isto tako funkcionira na platformi. Tako da ne postoji neka velika razlika kod odabira, većinom vjeruju prethodnim iskustvima i koje mogu pronaći upravo na platformi. I onda zapravo se dogovara direktno nekakav sastanak ili kako se zapravo evaluira, odnosno kako se odlučiš za neku osobu. Vidjela sam čak na vašem webu nekih 9 savjeta, recimo za prvo čuvanje djeteta.
Jel možemo tu nešto spomenuti ili? Da, naravno. Pa sve nakon odabira osobe koja vam odgovara, ali kad kažem odgovara, pritom mislim na opis koji je ta osoba stavila na svoj profil. Znači, ako vi vidite da vam je tu neki match, da tu vama odgovara da osoba ima iskustva rada s bebama, recimo, vi ćete se toj osobi javiti 1 na 1 i sva daljnja komunikacija se vrši isključivo između obitelji i siterice. Znači, nema posrednika. I oni u tom trenutku dogovaraju kad će se naći, gdje će se naći i slično. A kad je riječ recimo konkretno o babysittingu i tom prvom babysittingu, mi tu naravno uvijek sugeriramo da nikad nećemo doći i ostaviti dijete odmah na čuvanje, nego to ćemo podijeliti recimo u neka 3 susreta. Prvi će biti da vam dadilja dođe kući na kavu, ono opušteno dok su roditelji kod kuće, pola sata, sat, čisto da dijete osjeti prisutnost te nove osobe. Onda drugi susret, tu će se dadilja malo odvojiti od roditelja, ali roditelj će i dalje biti tu prisutan. Znači, dadilja će se igrati s djetetom, čitati priče i slično. Onda imamo treći susret gdje bi bilo poželjno, znači, da ste vi dalje u kući, ali u drugoj prostoriji. Znači, blizu ste ako šta zatreba, ali dadilja na neki način već počinje 1 na 1 stvarati odnos s djetetom. I onda tek nakon cijelog tog procesa, kad je dijete opušteno, kad vidiš sljedeći put da se raduje dolasku dadilje, onda bi bilo pravo vrijeme za ostaviti ih na samo i to znači da ste u biti pronašli pravu osobu. A biraju po tvom iskustvu do sada ljudi više osobe iskusnijeg profila, znači koje već imaju možda i svoju odraslu djecu ili imaju neku dugogodišnje iskustvo u odgoju i skrbi za djecu, ili više vole odabrati mladu osobu koja je fleksibilna što se tiče radnog vremena, obično su tu studenti, srednjoškolci i slično. Postoji neki trend ili nekakav obrazac koji ste primijetili do sada? Pa ono što se da primijetiti je da definitivno vole kad ne mora nužno osoba biti mlađa, ali mora pokazati da ima taj neki duh, rekla bi, da je otvorena za igru s djetetom, bilo u parku, bilo kući. Čak i nismo primijetili neki trend u smislu da nužno osoba mora imati vlastitu djecu, ali se jako cijeni i roditelji često biraju recimo nekoga tko je naveo da je odgojitelj po struci, da je pedagog ili da završava upravo fakultet. Dakle, vole znati da im je dijete na neki način u rukama osobe koja je, ajmo reći, educirana za brigu o djetetu. Baš što spomenuli ove odgojitelje, zanima me, samo znači čuvanje djece je isključivo kao po satima ili dnevno ili večernje, ili možda tu čak imate neku uslugu za organizaciju nekakvih događanja, čuvanje tijekom događanja, tak nešto. To isto postoji ili? Da, naravno to postoji i zapravo kao možda najveći trend bi izdvojila to čuvanje djece i animacija na vjenčanjima. To je jako traženo i aktualno u sezoni vjenčanja. Sve više roditelja uzima ili svoju, kako da kažem, osobnu dadilju koja će biti samo s njihovim djetetom na tom vjenčanju, a imamo i određen broj roditelja koji uzima, jednu sitericu za 2, 3 ili grupu djece. Dakle, da, postoji definitivno trend, a vjenčanja su broj 1. Da, baš sam si to i mislila, zato je pitam. A ja bih prošla još jednu drugu perspektivu, kad sam sad već malo ipak otvorili temu te platforme vaše, onu s poduzetničke strane. Prvo, zanima me, vi ste pokrenuli tu platformu kao majka i kako vam funkcionira taj dio voditi biznis dok imate i sami dijete? Ja nisam pokretač, odnosno osnivač platforme, ja sam tu isključivo content manager, ali s tim da sam odgovorna za cijelo hrvatsko tržište, dakle taj cijeli dio je na meni i tako da mogu slobodno odgovoriti na ostatak ovog pitanja. Meni osobno ne predstavlja neki veliki problem obavljati ovaj posao uz dijete, ali usudila bi se reći da je to više možda zato što imam tu privilegiju i radim s ljudima koji imaju razumijevanja. Dakle, nisu svi te sreće da će raditi
sa timom ljudi koji će razumjeti, hej, čuj, danas ne mogu, danas mi je dijete bolesno i slično, tako da možda nisam u ovom trenu prava osoba za dati odgovor na to pitanje, jer eto, imam tako pozitivno okruženje i pozitivno iskustvo. Ok, a kad smo već kod toga poduzetništva, kako ostali mogu ponuditi uslugu na vašoj platformi? Je li to nešto jednostavno, se plaća, samo se ulogira i stavi oglas ili kako funkcionira? Da, zapravo vrlo je jednostavno, kao i na svakoj drugoj platformi za oglašavanje poslova. Napraviš svoj račun i napišeš opis posla, što ti je potrebno, gdje ti je potrebno, kad, i u biti to je to. Ti kao obitelj, odnosno nazivamo tako osobe koje koriste našu platformu, obitelji koje traže usluge, plaćaju mjesečnu članarinu da bi koristili platformu, dok pružatelji usluga, odnosno siterice, to koriste besplatno. Super fora, da. Ajmo sad malo još o brojkama, ako možemo. Ljudi često misle da je pomoć u kući luksuz koji si ne možemo priuštiti i to je recimo neki trošak koji će stvarno biti nakon svih ovih osnovnih potreba koje se rješavaju. Jel možeš s nama podijeliti neki realan raspon troškova što se tiče pomoći u kući, ajmo reći na primjeru dadilje koja je tamo 5 dana u tjednu i recimo čišćenja jedanput tjedno? Postoji li neki price range i imamo li možda pogrešnu percepciju kako to funkcionira u stvarnom životu? Pa evo, ja sam zapravo početkom ove godine radila detaljno istraživanje za sve gradove i županije u Hrvatskoj i objavila sam to isto istraživanje na našem blogu. I sad mi smo tu obuhvatili cijene za čuvanje djece, ljubimaca i čišćenje doma. Prosječna cijena neka za čišćenje u Hrvatskoj ove godine iznosi 10 eura po satu, a te se cijene uglavnom kreću između 7 i 15 eura, dakle ovisi o regiji, iskustvu, kompleksnosti posla i slično. Za ovo sam koristila stvarne podatke, dakle 980 korisničkih profila na siterice.hr, gdje sve te naše čistačice unose svoje satnice. One imaju potpuno pravo, dakle, odrediti svoju satnicu, tako da su ovo konkretni i stvarni brojevi s terena, rekla bi. A isto tako možemo, što se tiče čuvanja djece, neki prosjek je 7 eura i 70 centi po satu, ali svakako da to nije nešto striktno i da većina obitelji i siterica kada se dogovara, pogotovo na dugoročno, ne ide to i dalje po satu, to uglavnom bude nekakva dnevnica i konkretno podatke o dnevnicama nemamo jer je to individualno i to je njihova međusobna komunikacija, ali ovo su nekakve satnice. Dok, na primjer, za čuvanje ljubimaca, osobito pasa, tu vidimo trend gdje se ne čuva po satu, već isključivo po danu i po danu je prosjek 25 eura i 30 centi. Wow, hvala ti, nisam uopće imala neki red veličine za sve ove usluge, tako da super istraživanje, svakako ćemo pogledati na webu još onda detaljnije na blogu. A kad smo već kod cijena, koliko dođe za ove obitelji kad se učlane na vašu platformu mjesečna članarina? Mjesečna članarina je 14,99, s tim da se razlikuje, znači ako je ako se uzme kvartalno, onda je jeftinije, tjedno je nešto skuplje i tako, ali u biti većinom uzimaju mjesečnu članarinu koja je 14 eura i 99 centi, a možda da samo napomenem vezano zašto uopće članarina, jer mnogi se nekako pobune na sve to, zašto bi kad ne mogu naći osobu na Facebooku, naravno, u redu, znači potpuno pravo izbora, međutim kada uzmete članstvo i kada rezervirate direktno preko platforme, vi imate rezervacije s osiguranjem. Dakle, to znači da bilo što se dogodi tijekom čuvanja, čišćenja i bilo što je pokriveno osiguranjem. Evo recimo samo za čišćenje platforma pokriva, odnosno siterice pokrivaju do 35.000 eura troškova, odnosno eventualne štete koja se dogodi. Da, moram priznati da prvi put čujem za takvu opciju, meni zvuči jako zanimljivo, stvarno, da imaš tu neki dodatni osigurač u toj cijelom procesu. I Jana, šta ćeš ti priuštiti?
Godišnji odmor za početak. Da. Evo, imam još samo jedno pitanje, ako se možemo vratiti na samo ovaj odnos obitelji versus osobe koja izvodi određenu uslugu. Jeste imali situacija, bilo osobno, bilo kroz posao, da se jednostavno dogodi da nije match, znači da se ne slažu oko nekih vrijednosti, mislim, nisu sve dadilje Mary Poppins, jasno, ali što bi rekla, ko bi trebao popustiti? Da li bi roditelji trebao inzistirati na nekim svojim vrijednostima, načinima odgoja i sve, ili prepustiti to dalje, ili to pak ovisi o nekakvom isto i backgroundu, odnosno obrazovanju osobe koja čuva dijete, jer isto pretpostavljam da nije isto kad će dijete čuvati netko koji je završio učiteljski fakultet i koji ima i stručnu pozadinu u kojoj može temeljiti neke odgojne metode u odnosu na nekoga kojem je ovo samo neko dopuna džeparca i budžeta dnevnoga. Pa da, naravno, ali čujte, mislim, tu je sve, ključ je u otvorenoj nekoj komunikaciji koja mora biti otvorena od samog starta. Znači, često ljudi pogriješe pa onda na samom početku kako bi, ne znam, eventualno što prije našli dobru osobu ili kako bi ta druga osoba što prije našla svoju obitelj, odnosno novi posao, onda nekako to sve bude previše se gleda kroz ružičaste naočale, ističu se previše te pozitivne stvari i onda kasnije dođe do nekih problema. Zato od početka bi roditelji trebali jasno izraziti svoja očekivanja, ali znači kad stvari, ajmo reći pod navodnike, pođu pod zlu, potrebno je nekako ostaviti prostora dadilji da predloži svoje vlastite ideje i pristupe, znači na temelju onoga što je vidjela, na temelju neke situacije s djetetom. I ja mislim, suradnja je jednostavno najbolja kad postoji međusobno poštovanje. Dadilja mora razumjeti obiteljske vrijednosti, mora ih poštivati, znači ne nametati neke svoje stavove, ali isto tako je dobro, poželjno da roditelji budu otvoreni za iskustvo i prijedloge. I onda upravo iz tog razloga mi smo nedavno razvili posebnu sekciju na webu koja se zove Akademija. I dok imamo jednu odvojenu sekciju inspiracija koja služi roditeljima za razne savjete, Akademija je upravo za siterice, ja ih tako zovem jednim imenom, ali to su i dadilje i čistačice i njegovatelji, i tamo ja redovito objavljujem vodiče o raznim temama koje upravo njima mogu pomoći u edukaciji, recimo kako čuvati braću i sestre istovremeno, kako razbiti tremu, što ako dijete odbija jesti i tako neke stvari, što mislim da definitivno može biti korisno, a isto tako imamo i vodiče koji se upravo tiču te komunikacije sa obiteljima koja je ključ svega. Ja mislim da smo malo razbili ovu tabu temu i da nam se da će se neke žene ipak priuštiti i malo olakšati život. Meni je ovo bila izuzetno zanimljiva tema. Da, slažem se, tabuje, ali Mija nam je donijela neka baš, ajmo reći, s terena uvid i konkretne podatke, što mislim da je vrlo korisno, da se ljudi na kraju krajeva znaju planirati i budžete i vrijeme i stvarno odabrati prioritete nekada koje je moguće, jer ono što govorimo kroz kroz svih ovih gotovo već 7 godina podcasta je da stvarno moramo i sebi kao roditelji posvetiti neko vrijeme za sebe, za svoje mentalno zdravlje, za svoje fizičko zdravlje, pa makar i nauštrb neke druge stvari koje su na naizgled možda važnije i prioritetnije. Tebi, Mija, sretno sa drugim. Čujem da stiže prinova. A nas dvije znamo kako je to te prvi dani i zaista ti lakše, bit će lakše. Svu snagu. Hvala puno i čujemo se, pozdrav. Hvala vama. Baby Room podcast. Slušaj na svim streaming platformama.